Dobro večer, poštovani gledaoci. Vi pratite dnevnu informativnu emisiju Neon Info. Prije 7 dana nastavljeni su radovi na izgradnji spomen obilježja u Prnjavoru, a nakon dodatnih 20.000 konvertibilnih maraka sredstava za završetak radova. Prilog pogledajte u nastavku. U novembru mjesecu Udruženje boraca Patriotske lige Kalesija potpisalo je ugovor za nastavak izgradnje spomen obilježja oslobodiocima Kalesije u Prnjavoru. Idejni projekat spomen obilježja oslobodiocima Kalesije izrađen je 2016. godine od strane arhitekte Dženana Tosunbegovića. 2018. godine, tačnije na dan oslobođenja mjesne zajednice Prnjavor i općine Kalesija, 23. maj, položen je kamen temeljac od strane federalnog ministra za izbjegla i raseljena lica gospodina Ramića i načelnika općine Seada Džafića, koji su iste godine prebacili određena finansijska sredstva za izgradnju spomen obilježja. Tokom 2018. godine finansijsku podršku su pružili, kako je rekao, Federalno ministarstvo raseljenih i izbjeglih osoba u iznosu od 15.000 i općina Kalesija u iznosu od 4.000. Tokom 2019. godine dobar dio posla se odradio, znači izgrađene su podzide u dužini od 5 metara sa lijeve i desne strane korita rijeke Kalesice i izgrađena je trijumfalna kapija, kako možete vidjeti ovdje za nas. Obzirom da sredstva koja su izdvojena za ovo spomen obilježje 2018. godine nisu bila dovoljna i za završetak izgradnje, Federalno ministarstvo raseljenih osoba izbjeglica je u novembru mjesecu dodijelilo još 20.000 konvertibilnih maraka, što će, tvrde iz građevinskog odbora, biti dovoljno za završetak radova. U narednom periodu planira se izgradnja, odnosno produživanje tih potpornih zidova sa lijeve i desne strane u dužini od oko 18 metara i prekrivanje platoa iznad rječice Kalesice, kao i natkrivanje rijeke, a ukupne površine oko 90 metara kvadratnih, koji će biti plato na spomen obilježju, gdje se u trećoj fazi planira da se stavi određeni broj klupa, da se ukrasi cvijećem i to. Radovi koji se također planiraju u narednom periodu do okončanja ove kalendarske godine, odnosno do 31.12. su i fini radovi na trijumfalnoj kapiji i uređenje oko spomen obilježja. Kako Mahir ističe, mještani Prnjavora su ponosni na činjenicu da će u Prnjavoru biti jedno spomen obilježje ovakvog tipa, te jedva čekaju da se okončaju radovi jer smatraju da će to biti jedan od najljepših spomen obilježja u Kalesiji, a možda i šire. U prostorijama Centra Osmijeh Nade Kalesija izvršena je podjela novogodišnjih paketića članovima ovog centra. Ovo su prvi ovogodišnji paketići koji su uručeni, a njihova radost je velika. Obradovali su se mlađi i stariji članovi. Akciju prikupljanja sredstava za paketiće pokrenula je Selma Ibralić. Ispred Centra Osmijeh Nade Kalesija su se zahvalili onima koji su se odazvali akciji i unijeli radost novogodišnjih blagdana u domove mališana. O trenutnom stanju povratnika i mogućim modalitetima pomoći najbitnijoj kategoriji društva razgovarali su federalni ministar raseljenih osoba izbjeglica Edin Ramić i potpredsjednik entiteta RS Ramiz Salkić. Konstatovano je da sredstva kojim raspolaže ministarstvo nisu dovoljna kako bi se udovoljilo zahtjevima povratnika kroz ove programe koji se realizuju. Na sastanku je zaključeno da će se tokom planiranja budžeta tražiti povećanje za održivi povratak i na taj način osigurati značajniju podršku u samozapošljavanju i zapošljavanju.
Prateći globalne društvene trendove, javno preduzeće Elektroprivreda Bosne i Hercegovine implementira obimne aktivnosti u okviru digitalne transformacije poslovanja, uključujući reformu sistema naplate računa za električnu energiju. U tom smislu, od 1.1.2021. godine obustavlja se naplata na šalterima elektrodistribucije, a kupcima iz kategorije domaćinstva će biti omogućeno plaćanje računa bez provizija u svim poslovnicama BH Pošte. Kupcima će na raspolaganju biti mnogo veći broj šaltera naplate. Troškove provizije plaćanja u BH Pošti umjesto kupaca preuzima Elektroprivreda Bosne i Hercegovine. Za kupce kojima više odgovara elektronska komunikacija, omogućena su plaćanja bez provizije putem usluga e-plaćanja. Direktor Doma za invalidne osobe u ruskoj regiji Boško Rostan u području Urala uhapšen je nakon što je 11 starijih osoba poginulo u požaru koji je izbio u zgradi, saopćile su vlasti. Regionalni ogranak istražne komisije koja istražuje teška krivična djela saopćio je da je direktor uhapšen pod sumnjom da je izazvao smrt nekoliko ljudi zanemarivanjem sigurnosnih pravila, krivično djelo koje povlači kaznu zatvora od 4 godine. U Kalesijskom BKC u petak 11. decembra održana je prva promocija knjige Srebrenica, hronologija jednog zločina ili šta se desilo sa Mirnesom Osmanovićem, autora njemačkog historičara i novinara. Promotori knjige bili su književnik Hadžem Hajdarević, novinar Hamza Ridžali, direktor Dobre knjige i Zedin Šikalo. U knjizi Srebrenica, hronologija jednog zločina ili šta se desilo sa Mirnesom Osmanovićem, na skoro 1100 stranica Finke detaljno opisuje dešavanja od vremena osnivanja stranaka, prvih eskalacija opkoljavanja Srebrenice, gerilskog ratovanja i naposljetku sve do završnih faza genocida tokom jula 1995. godine. Do sada nije napisano djelo slično ovome o genocidu nad Bošnjacima u Srebrenici. Ovo je svojevrsna enciklopedija. U nastavku vijesti sporta, fudbaler Miralem Pjanić i košarkašica Marica Gajić. Najbolji su sportisti Bosne i Hercegovine za 2020. godinu. Odlučio je ovo jednoglasno žiri 20. jubilarnog izbora najboljeg sportiste Bosne i Hercegovine u organizaciji nezavisnih novina i radiotelevizije BH. Uz pridržavanje svih epidemioloških mjera, nošenja maski i držanje fizičke distance, i ovogodišnja manifestacija izbora najboljeg sportiste protekla je na vrhunskom nivou, te je samo potvrđeno da se radi o najrelevantnijem izboru ovakve vrste u Bosni i Hercegovini. U nastavku slijedi vremenska prognoza. Sutra u Bosni i Hercegovini umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Nešto manje oblačnosti sunčani očekuje se na jugu i jugozapadu zemlje, po kotlinama i uz riječne tokove u jutarnjim satima sa maglom i niskim oblacima. Vjetar slab promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura od -2 do -4, na jugu do 7 stepeni, a najviša dnevna od 5 do 11, na jugu do 13 stepeni. Dragi gledalci, hvala vam na pažnji. Svakako vam preporučujemo da ostanete uz program Neon televizije. Ekipa Neon televizije želi vam ugodno večer. Doviđenja.